Inspektori za obrazovanje Vesima Čičkušić i Jusuf Omerović dvije godine rade na terenu na poboljšanju kompletnog obrazovnog procesa. Njihov predan rad na terenu prepoznalo je Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, te su im u kabinetu ministra Omerovića uručene zahvalnice. Ovi dvije osobe su kao inspektori doprinosili radu, provođenju zakona u institucijama obrazovanja, javnim ustanovama od preškolskog, preko osnovnog, srednjeg obrazovanja odraslih i visokog obrazovanja, te imamo potrebu da im se na ovaj način zahvalimo. Inspektori obrazovanja maksimalno su se zalagali u svom radu. Ne kriju zadovoljstvo da je njihov rad prepoznat. Jako nam je značajno da u ovom radu koji u principu je na terenu i sa subjektima nadzora na neki način imamo podršku ministarstva i da je to zajednički rad na uspostavljanju jednog uređenog sistema na svim nivoima obrazovanja. Zaista smo uložili jedan ogroman trud u ovom proteklom periodu. Ovo će nam samo biti podsticaj i nama i našim kolegama da i dalje nastavimo sa uspješnim radom i na provođenju zakona i podzakonskih propisa. Ministar Omerović je kazao da će i u nastavku ovo ministarstvo pružiti podršku u radu drugih službenika.